I počnemo ljudi, ja sam Maki, a vi gledate drugu epizodu komentara. Sa ovu epizodu sam odabrao utakmicu između Francuske i Rumunije, koja je otvarala Evropsko prvenstvo. Pa počnemo. Pa je prva lopta od Francuske. Corner i to je Loris odbranio, prosio Francusku prvog gola, onda izbio nisam ja, ne znam pa izbio. Onda Francuska je počela da ima loptu svom posjed, da ima više šuteva u okvir gola i evo Giroud promašio. Payet se dobro pokazao u ovoj utakmici. Evo ga Sanja odbaciva i Griezmann stativa. Neće promašiti. Promašio prvo loptu, onda eto Pite dao i stavio glavom stiv. Rami poslao loptu za Giroud i ništa. Ovo je bila dobra prilika u dubinu loptu. Nije stigao Giroud, izbio ispred njega igrača Rumunije. Evo ga Payet i Griezmann ništa. Ovo je isto bila dobra prilika. Francuska je poboljšala se i stisnula Rumuniju. Evo corner izdi Payet i preko gola. Ovo je Giroud opet. Dva pokušaja glavu promašio. Poluvrijeme završilo 0:0. Evo, vraćamo se u drugom poluvremenu. Odlična prilika za Rumuniju i naši igrači. Ovo je bilo dobro primanje, samo nije zahtio loptu, nego ga hvatio. Evo ga sad Payet, loptu dubinu i Giroud ništa. Uhvatio golman Giroud. Payet ubaciva i dobar vole Pogbe. Pogba je uhvatio dobar vole, ali golman Tashio na gol. Payet je onoga i gol Giroud je skočio golmana. Ima, mislim, tu treba biti faul na golman se buni, ali ovaj usporedni snimak pokazuje da to nije bio kontakt. Ovo čizgo. Payet odlično bacio ljevicom i Giroud kraj desne stative. Tashio nemoćan. Evo ga slobodno iz dubine i primio to Giroud, ali Pogba nije stigao. I ništa da ovog pokušaja izbio to igrač Rumunije. Evo ga sad odlična prilika, ovo je penal 11-terac. Faul napravio Evra na 10 Evra i sada to da bude 11-terac. Evo faul, ne znam, izvodi penal. I Loris nemoćan, stan su 1:1. Rumunija izjednačila, dobro se je držala. Sad da vidimo nastavak kako će to biti. I sad to uče kontru. Pogba i vraćamo na šut, ali nije ništa strašno.
Evo ga, Pajet rašlje, a koji je gol? Pajet osmica iz West Broma, West Hamu izvinite. Koji to bomba bila u rašlje. Valman nije ništa mogao uraditi ovdje. Sada izlazi sa velikim pljeskom navijača Pajet. Tu Souza. Evo ga kontra, ide Pogba i ništa. Nije, ovo je bilo pridi. I ovog trenutka sudija označava kraj. Francuska je pobjedila sa 2:1. I to je bilo to što se tiče ove druge epizode komentara. Pišite komentar koju bi želeli utakmicu da prokomentarišem. I to je bilo to što se tiče ovog klipa.